Da li je prije jacijskog farza propisano se klanju četiri kjata sunnita? Kada je u pitanju jacija namaz, prije jacije čovjek kada dođe u džamiju može klanjati dva rekijata, tahijetul mesđida. da. nije poznato da postoje hadisu kojima kaže se da postoji posebna nagrada osobi koja klanja četiri rekiata prije jacije. Znači, ne postoje hadisi u kojima se kaže ko klanja četiri rekiata prijaci Da, mogu se klanjati, zato što je to vrijeme opće na fili. Ono što je po meni malo problematično jeste smatrati da se ta četiri rekiata moraju klanjati kontinuirano. To da čovjek klanja četiri, nekada dva, nekada šest, nekada ništa, To je znači sve ispravno, ali obavezati ljude da uvijek klanjaju četiri rekjata prije jacije, to je potrebno da imamo dokaz, a ne ima dokaza. Tako da čovjek, znači kada dođe na jaciju, može klanjati dva rekiata tehijetul mesečida, sjesti čekati farze, može klanjati dva rekiata tehijetul mesečida i još klanjati na file koliko može. Tako da, e, znači, ne postoji nešto precizirano u sunetu Bože poslanika, ali i se, letu se vrijeme jeste za opću na filu ono što je problematično smatrati da treba svaku noć klanjati po četiri rekiata. To je nešto što je sporno.